Hvala vama, hvala vašim saradnicima, hvala Razvojnoj banci Republike Srpske na gostoprimstvu. Danas smo došli da potpišemo važan memorandum o saradnji. Da objasnim na samom početku da je Uprava za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu, koji je organ u sastavu Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije, pokrenula pre 2 godine pilot projekte ekonomskog osnaživanja Srba u regionu. Mi smo konkretno pre 2 godine u Federaciji BiH i to u Bosanskom Petrovcu, u Posavini i u Grahovu kupili mehanizaciju, opremu za pčelare i steone junice. Ukupan iznos ta 3 projekta je bio 100.000 evra i znatno je poboljšao kvalitet života oni koji su dobili tu pomoć. Iz našeg iskustva u obilasku regiona vidjeli smo da su Srbi u ruralnim sredinama, pogotovo u Federaciji BiH, ali to je bio slučaj na severu Crne Gore, gdje smo i prošle godine slične projekte realizovali, veoma vredni, ali da žive u teškim uslovima. Mi smo htjeli da im damo podstrek kako bi mogli da žive od svog rada, od svojih ruku. Podstrek koji bi njima omogućio da nešto malo više zarađuju kad obrađuju zemlju ili kad se bave stočarstvom. Ono što smo primetili također da je to, pored materijalne podrške, važna i moralna podrška, zato što je to moralna podrška Republike Srbije. I važno je da svi Srbi gdje god da žive u našem regionu, da imaju podršku svoje matice i to kroz veoma konkretne projekte. Kad smo razgovarali u martu ove godine sa predstavnicima Razvojne banke Republike Srpske, odmah smo našli zajednički jezik i vidjeli da postoji prostor za saradnju, zato što Razvojna banka također sprovodi slične projekte. Ideja je sljedeća, da dupliramo efekat kako Razvojne banke, tako i naše uprave kroz konkretne projekte. Tu gdje uprava može da izdvoji 100 evra, Razvojna banka će moći također 100 evra. To znači konkretno duplo više mehanizacije, duplo više plastenika i tako dalje. Kao što je direktor malo pre rekao, prvi projekat bi imao iznos od oko 100.000 evra, što će biti veoma konkretno, također značajno, i na taj način ćemo moći da pretvorimo u dela u toku ove godine ovaj memorandum koji smo danas potpisali. Saradnja Republike Srbije i Republike Srpske je važna, ona se odvija na izuzetno visokom nivou, zahvaljujući predsjednicima Vučiću i Dodiku, i to je dobro, a onda, pošto su oni napravili, nacrtali pravac kojim treba da idemo, mi na našem nivou, na nivou naših institucija, pratimo taj pravac i pokazujemo da Republika Srbija i Republika Srpska kroz svoje institucije mogu da sarađuju na više nivoa. Važno je da Srbija i Republika Srpska sarađuju, to je za dobrobit Srba i svih građana naših republika sa obe strane Drine.